U tutinskom naselju Štere ovih dana izvode se završni radovi na izgradnji 8 montažnih kuća za stambeno zbrinjavanje povratnika iz inostranstva po osnovu sporazuma o readmisiji. Ovih dana je urađena kanalizacija, voda i sve ostalo. Unutar objekata je ostalo sitnice neke da se urade, da se postave vrata i tako, uglavnom finišira se sve. Znamo od ranije poseta ovde da je ovo projekat koji je namenjen za stambeno zbrinjavanje socijalno ugroženih porodica povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji. Ovde se radi 8 montažnih kuća i još jedna kuća se radi u Raduhovcu. Znači, ukupno 9 montažnih kuća je uhvaćeno ovim projektom koji realizujemo u saradnji sa HELP-om, a donator sredstava je delegacija Evropske unije, kao i za prethodne montažne kuće koje smo radili, 6 montažnih kuća u ranijem periodu. Da li je već određeno ko će da dobije ove kuće? Naravno, to mora prvo sve da se završi, jer površina kuće zavisi od broja članova porodice prema zakonu o izbjeglicama, članom 19a je regulisano, tačno se zna na osnovu broja članova porodice koliki će montažne kuće biti. Projekat je realizovan, javni poziv, izbor korisnika još 2019. godine, trebale su kuće mnogo ranije da budu gotove, međutim korona je učinila svoje i nadam se da ćemo što prije stići da ih završimo i da uselimo ove ljude. Tačno se znači ja je koja kuća, čak do te mere je išlo da smo ih pustili, ako su iste površine u pitanju, da biraju ko će s kim da bude prvi komšija. Veliki doprinos ovoj akciji dala je i opština Tutin, dodjeljujući placeve, izgrađujući elektromrežu, priključke za struju, bunar za vodu, te dajući učešće od 1300 eura za izgradnju svake kuće koja se radi.